U opštini Stara Pazova je prema poslednjim podacima opštinske izborne komisije upisano 55.434 birača, što je neznatno više u odnosu na poslednji izborni ciklus u junu 2020. godine. Građani sa pravom glasa izjašnjavaće se na 53 biračka mesta koja će biti otvorena od 7 do 20 časova. Imamo 53 biračka mesta kao i na prethodnim izborima, s tim da imamo jednu izmenu na biračkom mestu broj 1 u Belegišu. Do sada se glasalo u Lovačkom domu, a od ove godine se glasa u osnovnoj školi Vera Miščević. Za sam dan referenduma preduzete su sve protivepidemijske mere. Republička izborna komisija propisala je posebno uputstvo, tako da će taj dan biti obezbeđeno dezinfekciona sredstva, kao i maske za glasača koji dođu na glasačko mesto bez maske. Potrebno je da ponesu poziv i ličnu kartu, u slučaju da ne ponesu poziv, također će im biti omogućeno glasanje. Na republičkom referendumu građani će se u nedjelju 16. januara izjašnjavati da li su za akt o promjeni Ustava, koji sadrži konkretne amandmane kojima se predviđaju promjene u oblasti pravosuđa sa ciljem da se obezbedi veća nezavisnost sudstva i sudija, kao i samostalnost i odgovornost javnih tužilaca.